Severnoamerička komanda za vazdušnu odbranu NORAD saopštila je da je u ponedeljak detektovala 4 ruska vojna aviona koja su letela blizu Aljaske, manje od 2 nedelje nakon što su američki vojnici raspoređeni u taj region u okviru operacije zaštite snaga usled pojačanih vojnih vežbi Rusije i Kine u tom području. Ruski avioni su ostali u međunarodnom vazdušnom prostoru u zoni identifikacije vazdušne odbrane Aljaske i nisu ušli u američki ili kanadski suvereni vazdušni prostor, saopštio je NORAD. Ova ruska aktivnost u Adizu, Aljaske, dešava se redovno i ne smatra se pretnjom, navedeno je u saopštenju. NORAD je nekoliko puta ovog mjeseca presreo ruske vojne avione koji su leteli blizu Aljaske. Vojska Sjedinjenih država poslala je jedinice 11. vazdušno-desantne divizije na ostrvo Šemlja kao pokazivanje spremne smrtonosne sile kao odgovor na ruske vojne vežbe u regionu. Ova divizija, poznata kao Arktički anđeli, obično je stacionirana u združenoj bazi Ellendorf Richardson i Fort Wainwright na Aljasci, prenose mediji.